Stigli smo do samog kraja emisije, što znači da ću po odluci žirija pročitati ko od naših kandidata večeras napušta takmičenje. Neko ko sigurno ne napušta takmičenje večeras je Slađana Dačević. U toj grupi je i Žarko Mandžić. Jelena Brajić se priključuje njima. Ostali su Stevo Desnica, Bojan Spasić i Miloš Popović. U naredni krug takmičenja ide Stevo Desnica. Kandidat koji nas večeras napušta je Bojan Spasić. Bojane, hvala na učešću. Vidjet ćemo se nekom drugom prilikom. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Možete nas pratiti reprizno četvrtkom od 12 časova i 10 minuta i premijera u 22 časa i 30 minuta. Za sam kraj, Veliki narodni orkestar Radio televizije Vojvodine. Prijetno!